Dok su političari pozivali na štednju i najavljivali rezove u pandemijskoj 2021. dok su se novčanici sve više tanjili, u Bosni i Hercegovini nabavljeno je 156 službenih putničkih auta vrijednih 5,6 miliona maraka. Nabavke su zbog krize u zdravstvenom sektoru, otkaza i dramatičnih poskupljenja osnovnih životnih namirnica prošle gotovo ispod radara. Na cijenu se pri odabiru nije gledalo. Moraju da imaju najveći mogući komfor, najbolja moguća sjedišta, digitalna rješenja, najbolju sigurnost, audio i video ugođaj kompletan. To je ono što oni gledaju i nekako postoji između njih to neko nadmetanje ko će imati skuplji automobil. I dok većina građana Bosne i Hercegovine na posao ide gradskim prevozom, pješke ili automobilima koji su jedva u voznom stanju, recimo načelnik opštine Prozor Rama vozi se limuzinom koju je nabavio prošle godine koja košta 112.000 maraka. Ivančević u ovoj nabavci nije vidio ništa sporno. Najskuplji četvorotočkaš prošle godine odvezen je u elektroprivredu HZHB Mostar. Koštao je oko 150.000 maraka s PDV-om, a u tu cijenu uključena su i kožna sportska sjedišta sa grijanjem i paljanje vozila bez ključa. To nije normalno. Nivo našeg standarda i taj auto, sve je rečeno. Preko jadnog naroda. I od moje penzije, i od vaše plate. Ja ne mogu ni ovu dvokolicu da vozim. Penzija, mala. To je nepravedno da se to radi. A puno gladnije. Ko mene šta pita? Mislim, nas niko ništa ne pita, već zna se ko to odlučuje. Tenderi za nabavku službenih auta koncipirani su tako da je, osim što nije direktno naznačeno, bukvalno nacrtana određena marka i model, pa nikakve dileme ne može biti koji auto je na spisku želja načelnika, gradonačelnika, ministara i direktora. Da stvari budu još ozbiljnije, na 2/3 tendera prijavi se samo jedan ponuđač koji posao i dobije. Na sumnjive tendere tako najčešće nema ko ni da se žali. Ponuđač se dogovori da jedan učestvuje na jednom postupku javne nabavke, drugi na drugom, da se jedni drugima ne miješaju, dakle, i da bez aktivne konkurencije oni zapravo nude svoje robe po najvećim mogućim cijenama, tako da mi u konačnici automobile plaćamo čak i više nego što bismo trebali. Prema podacima Birna BiH, javni sektor u Bosni i Hercegovini raspolaže sa više od 6.100 putničkih službenih vozila, a najskuplje je u garaži predsjednice Republike Srpske. Novonabavna vrijednost mu je 258.000 maraka. Ne zaostaju mnogo ni auta na adresi Savjeta ministara BiH.